Bosna i Hercegovina obilježava 28 godina od kada se većina njenih građana na međunarodnom priznatom referendumu opredijelila za nezavisnost. Skupština Savezne Republike Bosne i Hercegovine je 25. januara 1992. godine usvojila odluku o raspisivanju referenduma. Referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine održan je 29. februara i 1. marta 1992. godine, a odazvalo se više od 2/3 građana, tačnije 64,31%. Za nezavisnu i suverenu Bosnu i Hercegovinu glasalo je 99,44% građana koji su izašli na referendum. Međunarodna zajednica prihvatila je referendum, te je državnost veoma brzo utvrđena i međunarodnim priznanjem nezavisne države, a 1. mart proglašen je državnim praznikom, Danom nezavisnosti. U Srebreniku se sa posebnom pažnjom nastoji ukazati na značaj ovog datuma koji se vezuje za Bosnu i Hercegovinu, i to uz isticanje tradicijskih vrijednosti. Tako je u mjesnoj zajednici Duboki potok u organizaciji Udruženja žena upriličeno otvaranje bosanske sobe, prostora koji svojim starinama govori o životu na ovom području. Nakon intonacije himne i polaganja cvijeća na šehidskom spomen obilježu, prisutnima su se obratili komandant Emin Likić kao i gradonačelnik grada Srebrenika Niha Domerović. Danas je dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Nacionalni je praznik koji se obilježava 1. marta svake godine, na kojem se proslavlja nezavisnost Bosne i Hercegovine od okrnjene Jugoslavije. Uspješni otporom građana Bosne i Hercegovine, agresiji i zalaganjem vlade Republike Bosne i Hercegovine za multietničku demokratsku državu ravnopravnih naroda Bosne i Hercegovine, je očuvala, Bosna i Hercegovina očuvala svoj državnopravni i historijski kontinuitet. Iskreno od srca želim vam sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ja koristim priliku da vam se od srca zahvalim što evo na praktičan i dostojanstven način upražnjavate i cijenite najveće tekovine naše istorije. Želim da čestitam svim građanima Dubokog potoka i šireg okruženja što uviđaju potrebu obilježavanja ovako velikih značajnih datuma, što žive i osjećaju i obilježavaju ovakve datume. U ime grada Srebrenika i gradske uprave ja vam se svima zahvaljujem, još jednom svima čestitka za dan nezavisnosti, živi i zdravi. Hvala. Svi prisutni građani, svečani gosti kao i mediji su zatim pozvani u prostorije zgrade mjesne zajednice na svečano otvaranje koje je otvorila Fadila Junuzović, predsjednica Udruženja žena Duboki potok. Nakon svečanog presjecanja vrpce koji su presjekli ministrica nauke i obrazovanja Fahreta Brašnić i dr. Ibrahim Zukić. Dobrodošli naši gosti, dobrodošli moji građani Dubokog potoka. Želim da vam se u svoje ime i u svoje članica Udruženja žena Duboki potok pozdravim i poselamim. Ujedno danas našoj Bosni i Hercegovini čestitam dan nezavisnosti 1. mart. Ja kao predsjednica udruženja ću se obratiti. Udruženje žena Dubokog potoka skoro 3 godine bavi se raznim aktivnostima, raznim akcijama, gdje smo se za ovo vrijeme postale prepoznatljive. U sastavu udruženja je i folklor, gdje ga pohađaju djeca, omladine i žene. Samim dosadašnjim radom želimo na današnji dan 1. mart staviti krunu otvaranja naše tradicionalne bosanske sobe. Želim da se zahvalim mjesnoj zajednici na prostoru koji su dali, svim donatorima, humanitarno sačuvano od zaborava, za sve ove predmete koje nas našeg sobu krase. Ponovo želim da se zahvalim svima koji su do sada nama pomogli, donirali na bilo koji način. Hvala im u moje ime, ime žena udruženja. Na kraju želim da se zahvalim vrijednim članicama mjesnoj zajednici Jasmini, ostalim da se osjećaju kao kod svoje kuće. Hvala i medijima koji su danas i ovo zabilježili, jer bez njih ipak treba da ostane neki trag. Hvala.
Svi gosti su imali priliku obići sobu koja je namještena na tradicionalan bosanski način uz prigodne predmete kao što su stari kredenac, sehara, čilimi i još mnogobrojni predmeti iz naše bogate historije. Čitavom ambijentu je pridonijela i Zemana Husarić u tradicionalnoj nošnji. O značaju ovog datuma za Bosnu i Hercegovinu, ali i o samoj svečanosti su za našu televiziju govorili ministrica nauke i obrazovanja Fahreta Brašnić i dr. Ibrahim Zukić. Dakle, danas u Srebreniku na svečan način naravno obilježavamo praznik, dakle, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, i to nije nešto što je novo na našem području, mi to radimo već jedan lijep niz godina, ali ono što je lijepa priča jeste da svake godine sve više mjesnih zajednica se priključuje, evo, mjesnoj zajednici Duboki Potok, koja je, moramo priznati, bila pionir u ovom svečanom obilježavanju kako Dana nezavisnosti, tako, boga mi, Dana državnosti. Dakle, mi smo danas imali jednu posebnu čast, posebnu priliku otvoriti bosansku sobu u prostorijama mjesne zajednice Duboki Potok i zaista nam je čast što imamo, evo, jedan ovakav ambijent sada i na našem području. Evo, mi u Dubokom Potoku danas obilježavamo Dan nezavisnosti. Evo, to već tradicionalno obilježavanje i danas u sklopu tog Dana nezavisnosti imamo otvaranje ove bosanske sobe, gdje, evo, potvrda da u sve ostalo baštinimo i taj neki tradicionalni duh nas Bošnjaka i svih građana Bosne i Hercegovine, i zadovoljstvo mi je da se polako budi svijest građana da ovom danu pridaje poseban značaj s obzirom na njegovu važnost. Evo, koristim priliku, jedno s obzirom su u lokalnoj televiziji, koristim priliku da svim građanima općine Srebrenik čestitam Dan nezavisnosti. 1. mart je jedan od najznačajnijih datuma u historiji naše države, jer je tada više od milenija staroj državi Bosni i Hercegovini vraćena nezavisnost i međunarodni subjektivitet.